Zaista smo sretni bilo kakvom pomaku kada je u pitanju ostvarivanje bošnjačkih nacionalnih interesa, ali ovde postoji strah da je ovo još jedna vrsta podvale bošnjačkome narodu, iz više razloga kazao je predsjednik izvršnog odbora Bošnjačkog nacionalnog vijeća Jahje Fehratović. Vi ste bili svjedoci da je u prošlom vremenu lica koja zloupotrebljavaju ime i simbole Bošnjačkog nacionalnog vijeća su dali određene licence nekim ljudima da mogu biti prevodioci za bosanski jezik. To moramo posebno imati na umu da se radi sa studentima koji su završili studij srpske književnosti jezika na državnom univerzitetu gdje ne postoji katedra niti odsjek za bosanski jezik i bošnjačku književnost i kao takvi oni ne mogu biti profesori bosanskog jezika i bošnjačke književnosti. S druge strane, ljudi koji su im dali licencu nemaju nikakve prava da se time bave jer apsolutno oni nisu iz oblasti bosnistike niti imaju bilo šta sa bosnistikom. Jedino pravo ime za ovaj jezik jeste bosanski, a sve ostalo su pokušaji razvodljavanja bosanskog jezika kao jednog od ključnih elemenata spajanja bošnjačke nacije i Bošnjaka. Ovdje je problem kada državni organi, odnosno lingvisti koji pripadaju srpskom narodu, pokušavaju se miješati pa kažu da je to bošnjački jezik, da oni nas uče kako ćemo nazivati naš jezik. Ja sam u jednom tekstu rekao da oni to nemaju pravo i da samo mi imamo pravo na osnovu naše tradicije naš jezik nazivati onako kako su ga zvali naši djedovi i njihovih djedova djedovi. On je pozvao roditelje da budu jako obazrivi i da ne dozvole da njihova djeca budu zatučenici političara koji se ovoga puta žele umiješati u jedan od najbitnijih nacionalnih interesa Bošnjaka, a to jeste obrazovanje na bosanskom jeziku.